Po gradskoj odluci, zvanična grejna sezona počinje 15. oktobra. Iako su dani topli, jutra i noći u Sremskoj Mitrovici su relativno hladna. Da li je bilo potrebe paliti klime, grejalice, radijatore, otkrili su na Mitrovčani. Jedino za malu djecu, za nas starije možda treba ujutru, rano ili ona, znate, uveče, noću, a preko dana ovako toplo, još je preko 20 plus. Baš nije ako bude lepo vreme. Ja mislim da nije. Ja ne palim grejanje do decembra sigurno. Energenata ima dovoljno, a mazuta su puni rezervoari. Nikakvih prepreka nema da stanovi i poslovni prostori koji su priključeni na daljinsko grejanje počnu redovno da se greju od 15. oktobra, dodaje naš sagovornik. Što se tiče lokalnih kotlarnica, a i naši korisnici sa distributivne mreže izmjenjivačke stanice, osjećaju tople radijatore već u večernjim satima. Znači, treba nam najmanje 24 sata da bi ugrijali sistem. Radi se o 2000 kubika vode. Sistem je kompletno spreman, sve je provereno. Mi se nadamo da neće biti nekih problema u startu. Usluge toplifikacije koristi oko 3400 korisnika, što je negde oko 240.000 kvadrata, kako poslovnog, tako i stambenog prostora. A zvanična grejna sezona počinje od 15. oktobra, dodaje direktor toplifikacija. Da podsjetimo da je cena grejanja od 1. oktobra umjesto najavljenog poskupljenja do 10% podignuta samo za 3,67% zbog poskupljenja gasa na tržištu.